U našem gradu danas malo dumereno oblačno vrijeme uz temperature od jutarnjih 3 do 15 u najtoplijem delu dana. Duva slab severac brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Sutra u Novom Sadu malo dumereno oblačno vrijeme sa jutarnjom temperaturom od 4 i najvišom dnevnom do 19 stepeni. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1023 milibara. Promenljivo oblačno vrijeme u Novom Sadu narednih 5 dana, a od vikenda nas očekuje i kiša. Jutarnje temperature u ovom periodu će biti u intervalu od 4 do 14, a maksimalne dnevne ujednačene 21 stepen, osim sutra kada će biti za 2 stepena hladnije. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati povoljan uticaj. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije.